Bosna i Hercegovina je već 2 mjeseca u potpunoj blokadi. Dom naroda je blokiran zbog toga što su bošnjački delegati napustili posljednju sjednicu jer im se nije sviđao dnevni red, rekao je delegat u Domu naroda Parlamentarne skupštine BiH Radovan Kovačević. Zapitao se zašto niko ne reaguje na to što Dom naroda ne funkcioniše jer je neko odlučio da izađe sa sjednice. Jako bitno da se podsjeti javnost da se radi o zakonu o Ustavnom sudu BiH, međutim isto tako je jako bitno reći da su već tada na toj sjednici delegati iz kluba Hrvata jasno i otvoreno rekli da će glasati protiv tog zakona, što znači da bi 3 minuta poslije usvajanja dnevnog reda taj zakon u Domu naroda bio oboren. Ono što nam rađa sumnje da su to uradili namjerno i da su zbog toga blokirali Dom naroda jeste činjenica da je sljedeća tačka dnevnog reda trebala da bude izmjene izbornog zakona BiH. Sve ovo je stvorilo prostor Kristijanu Šmitu da nešto nameće i da stabilizuje političke prilike u Bosni i Hercegovini, rekao je Kovačević. Kakve bi reakcije bile iz američke ambasade i od ambasadora Evropske unije i od svih drugih ambasadora, uključujući naravno i njemačkog ilegalca Kristijana Šmita, da su to uradili delegati u klubu Srba, odnosno predstavnici srpskog naroda i predstavnici Republike Srpske u parlamentarnoj skupštini. Vidjeli smo i ranije, kada god smo mi najavili da ćemo za nešto glasati protiv ili da nećemo glasati za nešto, kakve su reakcije bile. Sada imamo 2 mjeseca potpuno blokiranu parlamentarnu skupštinu i nema ni jedne jedine reakcije. Najveći problem je to i da će se za nekoliko dana na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija naći i tema nekakva takozvana rezolucija o Srebrenici za koju ne postoji apsolutno nikakva saglasnost niti jedne jedine institucije u Bosni i Hercegovini. Šta nam to govori? To nam govori da ta rezolucija za Bosnu i Hercegovinu, za njene institucije, za njene narode i za njene građane nema apsolutno nikakvu težinu, nema apsolutno nikakav značaj. Kovačević je istakao da će sutra biti održana sjednica predstavničkog doma Parlamentarne skupštine BiH i ukazao da sjednice predstavničkog doma bez rada Doma naroda nemaju apsolutno nikakvu snagu.